Ja sam žena, mislim, ja sam Daniel, a one su žene i glazbene dive. Meri Cetinić, Josipa Lisac, Tereza Kesovija, Zdenka Kovačiček, Emilija Kokić, Nina Badrić, Gabi Novak, Lea Dekleva, Maja Blagdan, Zorica Konđa, Jasna Zlokić, Radojka Šverko, Jadranka Stojaković, Beti Jurković, Lidija Bajuk, Vera Svoboda, Alka Vujica, Vana, Mija, Severina i Doris Dragović. Glazba, stih i interpretacija ovih nezamjenjivih dama objavljena je na dvostrukom vinilu Ja sam žena, koji prati knjigu 73 priče o albumima. Glazbeni odabir izdanja uredili su naš poznati radijski voditelj Zlatko Turkalj Turki i direktor Croatia Recordsa Želimir Babogredac. Cover izdanja dio je naše bogate arhive i pripada vinilu iz davne 1959. godine iz serije Naši popularni pjevači. Odajte priznanje našim divama i poslušajte ovo žensko, zlata vrijedno izdanje.